Nakon što je upriličena dodjela umre, Hafizi Ameli Aličković, škola Kur'ana Časnog je uz pomoć humanitarne organizacije Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore uspjela da obezbijedi novčana sredstva za još jednu poklon umru i time obraduju još jednog čuvara Allahove Dželešanovu knjige, Hafizu Ajšu Mekić, koja je svoj hivs položila pred Komisijom Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Direktor škole Kur'ana Časnog naglasio je da humanitarna organizacija Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore svake godine pomaže školu Kur'ana Časnog, te da je ova donacija bila nešto posebno. Svega par dana nakon što smo udjelili jednu umru ispred škole Kur'ana, jednoj našoj hafizi, upošljenici škole Kur'ana, Amelija Ličković, danas smo u prilici dodijeliti još jednu umru našoj hafizi Ajši Mekić, koja je nekako pokazala prave iskrene emocije tog dana kada je Hafiza Mila primila umru i naši prijatelji iz humanitarne organizacije Bošnjaci Frankfurt i Dijaspore su odlučili da i našoj Hafizi udjele jednu umru i na taj način obraduje i nekako naša Hafiza Ajša je zaista zaslužila, pošto sve ove godine nam je svojim lijepim glasom približavala nas Kur'an i Kerimu. Ona je tu s nama u školi Kur'ana još od djetinjstva. Zaista uvijek je nas je onako impresionirala svojom izvedbom i svojim lijepim glasom. Već više od 10 godina je u školi Kur'ana, gde je i pred svojim muhafizom završila hivs i sad je to kao upošljenica prenosi svoje znanje svojim polaznicima, svojoj djeci koju podučava ovdje u školi Kur'ana Časnog. Želim se ovom prilikom zahvaliti svim donatorima, najprije Besimu Fehratoviću koji je glavni u toj organizaciji, Bošnjaci Frankfurta Dijaspore, ali i svim upravnom odboru i svim članovima te organizacije koji zaista, dakle, svako malo što bi kazali, obraduju školu Kur'ana i uopšte naš sandžačko-bošnjaški muslimanski narod ovdje u Sandžaku svojim projektima. Molim Allah dželešanu da im podari zdravlje, bereket, nafake da i dalje nastave u tome. Ja im se zahvaljujem ispred škole Kur'ana. Aktivni član humanitarne organizacije Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore Hana Berović ističe da su članovi ove organizacije ambasadori dobrih djela. Pokreću humanitarne akcije za razne vidove, za razne pomoći, onda tako nekog počaste nekom lijepom hedijom. Zaista sam počašćena da sam u jednom takvom timu dobrih insana, izvanredni, znači insana, ljudi koji su giganti institucije, znači tu su ljudi institucije koji su, znači, na svaki predlog naš iz Sandžaka, oni su se odazvali. Znači, odazvali su se, meni je jako drago što su ovaj put, eto, Ajši kao hediju pripremili i obredovali je sa odlaskom na umru. Ja, eto, njoj želim hajli put, Allah da joj u Kabuli umru, da i primi sve njene dove i badete, pa eto, inšallah, da nas eto spomene u dovama, a našoj braći u dijaspori da poručim da su oni stvarno često generalni sponzori svih nekih aktivnosti koje se tamo odvijaju, Allah da im počasti svim ljepotama i da ih počasti uvećanjem bereketa i njih i članove njihovih porodica. Hafiza Ajša Mekić naglasila je da je san svakog iskrenog vjernika da zijareti Meku i Medinu. Tako da je to bio i moj san. I baš sam malo pre njima spominjala da uvijek slušam kako se drugi pripremaju za umru ili hađ, a evo stiglo je i taj moment, stiglo je taj moment kad se ja pripremam za put umre i molim Allaha da nagradi sve donatore ispred organizacije Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore, jer sam ja zaista i obradovana i zahvalna uzvišenom Allahu za ovu hediju i molim Allaha da svaki vjernik bude da osjeti ovu radost, jer na trenutak čak pomislim da sam nijema da bilo šta izgovorim zbog radosti koje osjećam. Mi, djeca škole Kur'ana, a škola Kur'ana nas je po mnogo čemu odgojila, kako da se radujemo tuđem uspjehu, tako i svom naravno, i da čekamo i hrlimo ka svom tom nekom uspjehu. I kroz Kur'an, subhanallah, svaki put kada dođemo do tih ajeta, kada učimo i čitamo ajete gdje se spominje hađ i umra, nekako srce nam posebno zatreperi i dodatno se ta neka čežnja za umrom i hađom poveća.
Pozvali su prijatelje škole Kur'ana Časnog da se uključe u ovakve projekte jer škola Kur'ana Časnog planira da i dalje šalje na umru svršenike Hivza i svoje upošenike.